Uprava Elektroprivrede Republike Srpske danas je detaljno informisala javnost o svim segmentima poslovanja tokom 2021. godine. Osim financijskog poslovanja, teme su bile iscrpan izvještaj po svim segmentima poslovanja, kao i o planovima razvoja u narednom periodu. Danas je Uprava Elektroprivrede Republike Srpske detaljno informisala javnost o svim segmentima poslovanja tokom prethodne 2021. godine. Osim finansijskog poslovanja, javnost je dobila i detaljan izvještaj o svim segmentima poslovanja, ali i planove razvoja u narednom periodu. Generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović izjavio je kako je prethodna godina bila i više nego pozitivna, te da ovo preduzeće broji rekordnu dobit od 80 miliona konvertibilnih maraka, što je ujedno i najveća godišnja dobit od postojanja ovog preduzeća. Ja želim da kažem prije svega da u ovoj godini matično preduzeće i holding pune 30 godina od osnivanja, koji se desio 3. juna 1992. godine, i da je ovo, ističem, i najprofitabilnija godina od osnivanja. Znači, naša dobit u 2021. godini iznosi 79 miliona i 854 hiljade konvertibilnih maraka na nivou svih preduzeća u sistemu Elektroprivrede Republike Srpske. Ono što je generalni direktor posebno istakao je da je ovaj holding u protekloj godini imao odlično poslovanje, te neto promet od 934 miliona konvertibilnih maraka, ali i izvoz električne energije u vrijednosti od 143 miliona eura, kao i minimalnu kupovinu istih u iznosu od 17 miliona eura. Naš holding ima ukupnu, da kažemo, vrijednost po posljednjem KPMG-ovom procjenitelju koji nam je to odradio, 4 milijarde i 164 miliona konvertibilnih maraka je vrijednost elektroprivrednog sistema u Republici Srpskoj. I na osnovu toga naša zaduženost cijelog sistema, jer se uvijek priča da smo mi prezaduženi, da imamo previše kredita, je na minimalnom nivou, vjerovali ne, ukupna zaduženost iznosi na nivou oko 14%, što dugoročno, što kratkoročno. Ovo su dugoročni i kratkoročne obaveze cijelog sistema i iznose 14% u odnosu na vrijednost sistema, a znamo da ima preduzeća koja su zadužena i po 40% i 50%. Tako da mi uopšte nemamo kreditnu zaduženost. Nemamo kreditnu ni zaduženost zato što nismo se bavili ni velikim investicijama. Također, Petrović je izjavio da u narednom periodu očekuju nastavak trenda dobrog poslovanja, ali da ono u najvećoj mjeri zavisi od hidrologije, koja je ključan faktor za njihovo poslovanje, te istakao da u periodu od sljedećih 25 godina očekuju minimalne prihode od bubjela i bistrica u iznosu od 325 miliona konvertibilnih maraka. Iz Elektroprivrede Republike Srpske posebno apeluju na građane da racionalno troše jeftinu električnu energiju, jer ne mogu da utiču na trend rasta cijene električne energije u predstojećem periodu. Cijelu preskonferenciju Elektroprivrede Republike Srpske možete pogledati i na YouTube kanalu Herceg Televizije.